Kiks golmana Milojevića kaznio je agilni Tešović. Bio je to gol vredan 3 boda, gol njegove karijere, gol koji je srušio tradiciju nepobedivosti Marakane. I kada se konstatuje da je najbolji pojedinac u Partizanu bio golman Damjanac, da je bez greške odigrao libero Đurić, da se Partizanova odbrana junački borila, jasno je da je pobedio tim koji je manje grešio. Ali i to je fudbal.